Mostar je proteklog vikenda bio domaćin međunarodnog judo turnira pod nazivom Borsa Open 2018, jednog od najvećih judo takmičenja na prostorima jugoistočne Evrope. Judo klub Borsa iz Mostara još 2010. godine organizovao je svoj prvi turnir koji je brojao oko 300 učesnika. Danas je ovaj broj gotovo udvostručen, pa su na ovogodišnji turnir stigli takmičari ne samo iz Bosne i Hercegovine i zemalja regiona, nego i sportisti iz drugih krajeva svijeta. Svojim dolascima, pored učešća na manifestaciji, gosti su ovog vikenda i uživali u Mostaru i njegovim znamenitostima i prirodnim ljepotama, pa su i smještajni kapaciteti u gradu bili poprilično popunjeni. Mislim da je jako lijep grad. Nisam nikad bio tako da ga tek upoznajem i mislim da je i takmičenje jako dobro. Mi nemamo mlađe uzrasne kategorije, samo starije, ali mislim da je dobro takmičenje. Fantastično je, atmosfera je super, djeca su divna, džudisti fantastični. Mogu evo naglasiti da između svega ostalog što ovo zaista jeste jedan kvalitetan džudo turnir, nama je drago da mi na ovaj način promoviramo grad Mostar i grad Mostar pokazujemo jedno lijepo lice, dobro lice i evo nadam se da iduće godine očekujemo još veći broj uzvanika. Zadro je kazao kako je uloženo mnogo truda i finansijskih sredstava kako bi se dvorana na Bijelom brijegu pretvorila u judo dvoranu, te se nada da će priča o manifestaciji Borsa Open prerasti u veliku evropsku priču. Od 2017. godine Borsa Open prerasla je u interkontinentalno takmičenje. Pored zemalja Evrope, ove godine u Mostar su došli predstavnici i takmičari drugih zemalja svijeta, poput Libije i Meksika. Činjenice jesu da ljudi dolaze sa svih strana, evo reprezentacija Meksika nije došla petero, oni kažu da im je trebalo 5000 eura samo da dođu da plate avionske karte, to je njihova bila ogromna želja da dođu, predviđeni su Federikom Vizarom, on je olimpijac Meksika, oni kažu da će iduće godine doći puno većem broju. Takmičari su se složili da je konkurencija na ovogodišnjoj sportskoj manifestaciji Borsa Open bila izuzetno jaka. Zadovoljan, konkurencija je bila jaka, ali bio sam veći. Konkurencija je teška i zato mislim da je tu vrijedi osvojiti medalju. Da, natjecanje mi se jako sviđa. Ovdje mi je jako lijepo, sviđa mi se zato što je grad prelijep i konkurencija je velika, pa nadam se da će biti dobar uspjeh. Bila sam treća u državi ove godine i na turnirima mi je dobro i osvaja medalje. Prvog dana turnira takmičili su se džudisti mlađih uzrasnih kategorija, dok je takmičenje starijih uzrasnih kategorija U15 i U18 bilo rezervisano za nedjelju. Nakon takmičenja organizovan je i dvodnevni kamp 15. i 16. oktobra, na kojem će biti održana 4 treninga.